Dobar dan, pratite par minuta za na portalu Dan. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandar Stijović najavio je da bi Srbija danas trebala da donese odluku da li će dopustiti izvoz brašna za Crnu Goru, što bi, ako do toga dođe, trebalo da relaksira situaciju na tržištu, ali i spriječi novo poskupljenje hleba koje pekari tiho najavljuju ukoliko se nastavi uvoz sa alternativnih područja. Naime, prethodnih dana počeo je uvoz brašna iz Bugarske, ali kako su istakli pekari, ovo brašno znatno je skuplje od brašna iz Srbije zbog većih cijena transporta. Iz ministarstva su istakli da ukoliko ne dođe do otvaranja tržišta Srbije, Crna Gora će uraditi sve da ukloni administrativne barijere kako bi transport bio jeftiniji sa alternativnih tržišta. Poslanik pokreta za promjene i član odbora za antikorupciju Nikola Bajčetić tvrdi da čelnici Agencije za sprečavanje korupcije do današnjeg dana nisu prisustvovali ni jednom kontrolnom saslušanju po odlukama Upravnog suda, a koja se tiču imovine predsjednika Crne Gore Mila Đukanovića. Bajčetić je na konferenciji u Budvi predstavio izvještaj o dosadašnjem radu odbora, navodeći da je ponašanje čelnika ASK-a jako sporno. Podsjetio je da je pomenuti skupštinski odbor do sada održao 4 sjednice na kojima je zatraženo kontrolno saslušanje čelnika ASK-a po odlukama Upravnog suda, posebno u slučajevima neadekvatnog prijavljivanja Đukanovićeve imovine u Kočanima, njegovih skupocjenih satova, kao i egzotičnih putovanja sa Branimirom Gvozdenovićem. U kliničkom centru Crne Gore životno su ugrožena 2 pacijenta pozitivna na koronavirus. U kliničkom centru Crne Gore se, kako su saopštili iz te zdravstvene ustanove, nalazi 7 pacijenata sa COVID-19 infekcijom. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje, u Crnoj Gori aktivno je 614 slučajeva koronavirusa. Na osnovu rezultata sa 90,71% biračkih mjesta koje je obradila Republička izborna komisija, trenutno najviše glasova na izborima za predsjednika Republike Srbije ima kandidat Aleksandar Vučić sa 59,55%, objavljeno je na sajtu RIK-a. Slijedi kandidat koalicije Ujedinjena opozicija Zdravko Ponoš sa 17,53%, zatim kandidat koalicije NADA Miloš Jovanović sa 5,82%, kandidat i lider Dveri Boško Obradović sa 4,42%, kandidatkinja i lider Zavjetnika Milica Đurđević-Stamenkovski sa 4,31% glasova.